U Sarajevu su održani okupljanje i memorijalna šetnja nakon smrti Alme Suljić i Azre Spahić, stradalih u saobraćajnoj nesreći u centru Sarajeva, kada ih je na pješačkom prelazu automobilom udario vozač koji je vozio iznad dozvoljene brzine. Azra Spahić je preminula na mjestu nesreće 26. maja, Alma Suljić prije dva dana na kliničkom centru u Sarajevu. Građani su se okupili ispred Medicinskog fakulteta u Sarajevu, odakle su prošetali do mjesta stradanja dvije mlade liječnice na Marin dvoru. Istragom je utvrđeno da je 26-godišnji vozač Armin Berberović vozio bez položenog vozačkog ispita pod dejstvom alkohola, te da je od ranije imao brojne prekršaje. Okupljanje su organizovali Udruženje studenata Medicinskog fakulteta u Sarajevu i Udruženje studenata medicine u Bosni i Hercegovini. Okupljeni su od nadležnih zatražili uvođenje konkretnih mjera i oštrih zakona. Ja se iskreno nadam da je se nešto poduzelo i mislim da svi trebamo ponovo, evo danas, poručiti da trebamo raditi sve da se ovo više nikad nikom ne ponovi. Očekujemo velike promjene i da konačno stanemo na put svim vandalima, maloljetnoj delikvenciji, svim ljudima koji se bahato ponašaju, da im kažemo nemate pravo to raditi. Memorijalnu šetnju u Sarajevu pratio je Armin Totić. Nesreća u centru Sarajeva izazvala je bijes javnosti jer nije prvi put da ljudi stradavaju u saobraćajnim nesrećama u glavnom gradu. Posljednja je bila povod za vanrednu sjednicu vlade i Skupštine kantona Sarajevo na kojoj su doneseni i određeni zaključci. Od Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo, između ostalog, zatraženo je i da se poveća broj policijskih službenika na terenu. Među mjerama je i povećan broj radara, kao i pojačan policijski nadzor u večernjim satima. Naložen je i nastavak rada na postavljanju video nadzora, te izmjenama i dopunama propisa koji će omogućiti trajno oduzimanje vozila povratnicima u kršenju težih saobraćajnih propisa. Za mnoge od zaključaka potrebna je koordinacija više nivoa vlasti, odnosno izmjene zakona na državnom i entitetskom nivou. U tom smislu potrebno je izmijeniti krivični te zakone o prekršajima i sigurnosti saobraćaja, no nije izvjesno da će se to dogoditi u skorije vrijeme, jer konkretne izmjene zakona nisu stigle do parlamenta.